pošto je država Crna Gora na pragu, znači NATO alijanse, mi smo odlučili da povećamo informisanost samo o samom članstvu alijansi i koje benefite sama država od NATO alijanse dobija, pa smo ovaj put u saradnji sa NATO koordinacionim timom iz Podgorice u njihovu veliku podršku organizovali drugu tribinu, jer mi smo već jednu organizovali na temu vanredne situacije i uloge NATO, a danas smo znači organizovali ovu tribinu i da bi povećali samo informisanost naših građana o ovoj temi. Također, do samog poziva na članstvo, ja sam krajem ove godine, mi ćemo imati još niz ovih tribina kako bi znači ostvarili taj naš cilj.